tim glavni trener Bašić Naim, Džihan Enes. Bio ja, to dobro je počelo to. Bektaš, Jasmin je ljekar danas dežur. Gosti su, predstavnik je Kapetanović Omer. Stručnog štaba je Vodić Mesin, trener Šabić Mehmin i Hadži Osmanović je fizioterapeut. Želim svim gledalcima da se ugodno osjećaju, da sportski navijaju za ekipe, a igračima želim uspjeh. Sve to je to. Evo i slavu! Može se ova. Ajmo bijeli! Ajmo dvije sa upol! Ana, drugi!
Uzeti! Vika! Te jebu! Ajmo, Denis!